Dobroveče u dnevniku radio televizije Novi Pazar. Ja sam Zoran Maksimović, a ovo je pregled najvažnijih vesti i događaja dana. Realizacijom projekata parternog uređenja Novi Pazar dobio 200 novih parking mesta, desetak dečijih igrališta i mnogo više uređenih gradskih površina, podsjetio direktor parking servisa. Uspešna 2019. godina je u zdravstvu. Urađeno je mnogo, kazao je za našu televiziju direktor opšte bolnice Meho Mahmutović. Autorska predstava jednog od najpoznatijih glumaca u regiji, Tarika Filipovića, Ćiro, o životu Miroslava Ćire Blaževića, sutra u Novopazarskom kulturnom centru. Fatma Idrizović priprema se za debi u najjačoj teniskoj selekciji Srbije, koju u februaru u Luksemburgu očekuje nastup u prvom kolu prve grupe Evroafričke zone Fed Kupa. Sutra hladno i maglovito jutro uz umeren mraz, tokom dana u većini krajeva pretežno sunčano. Monodrama Tarika Filipovića o legendi Miroslavu Ćiru Blaževiću u Kulturnom centru Novi Pazar. Autorski projekat je priča o životu i karijeri neponovljivog i ekscentričnog fudbalskog trenera. 15. januar u 20 sati, Kulturni centar Novi Pazar. Specijalna ponuda za gledaoce Radio televizije Novi Pazar. Noćenje sa doručkom u dvokrevetnoj sobi u hotelu Hills u Šeher Sarajevu po cijeni od 63 eura. Odaberite posebnu ponudu Noćenje sa doručkom u dvokrevetnoj sobi u hotelu Hollywood za svega 45 eura. Nameštaj za više generacija. Nameštaj Tahirović. Realizacijom projekata parternog uređenja tokom protekle godine Novi Pazar je dobio 200 novih parking mesta, desetak dečijih igrališta i mnogo više uređenih gradskih površina. Gostujući u emisiji Odgovor koja je na programu večeras od 21.30, direktor javno-komunalnog preduzeća Parking Servis Armin Mehović je ocenio da je godina za nama bila veoma uspešna i najavio je da će se istim tempom raditi i ove godine za dobrobit svih građana. Više parking mesta, dečijih igrališta i uređenih zelenih površina je ono što je obeležilo 2019. godinu u Novom Pazaru. Za projekte parternog uređenja iz gradske kase izdvojeno je preko 90 miliona dinara. Izgrađeni su parkinzi u krugu Bor zgrade, zgrade Jezero i za nove lučne zgrade u ulici Mehmeda Alibašića i Omladinskoj. Nova dečija igrališta dobila su i naselja Svojbor i Rasadnik, kao i ulice Rasima Halilovića i Mehmeda Alibašića. Uskoro bi, kako se najavljuje, trebalo da budu završeni radovi na izgradnji dečijeg igrališta i fudbalskog terena i u Belim Vodama. A kad vremenski uslovi dozvole, radovi mogu da počnu i za stare lučne zgrade na Jaliji i u Čerkez Mahali. U skladu sa mogućnostima izvođača i u skladu sa klimatskim uslovima. Neki projekti, kao što sam i rekao na početku, nisu završeni u prošloj godini, iako je tender završen, ugovor potpisan, ali već ja verujem da, evo, kao što vidite, ulica 12. Srpske brigade, prostor ispred ovih crvenih zgrada, to će da krene, ja verujem, negde već krajem februara. Također, na proleće. Pa da, jer da ne bismo sad raskopali, bukvalno iskreno da vam kažem, da ljudima ne ostavimo blato, da padne snijeg, da ih ostavimo u takvom nekom problemu. Evo vidite, bile su tu garaže, to je uklonjeno i sad će tu isto jedan modern, lep parking sa drvoredima, sa zelenim površinama, baš onako kako to i građani zaslužuju. Tu je i Čerkez Mahali. Da, pored toga igralište u Čerkez Mahali. Tu je parcela otprilike nekako već i slobodna i
To samo čekamo klimatske uslove da počnemo. Bukvalno sam u razgovoru sa izvođačima već nekako i dogovorio da to krene otprilike u drugoj polovini februara, da ne bismo, opet kažem, zaglavili sa, evo, to je ta lokacija u Čerkezmahali. Tu će isto jedan jako lijep prostor za decu da bude sa zaštitnim ogradama, sa gumenom podlogom, tako da mesto gde će moći cijela, recimo, Čerkezmahale i onaj gore prostor od Save Kovačevića, Pašna Guna i da dovodi svoju decu, recimo, da se rekreiraju, da se igraju i tako dalje. Ideja o parternom uređenju, ističe Mehović, ujedinila je sve gradske službe i predstavnike lokalne, ali i republičke vlasti. Dobio sam podršku od svih njih što se tiče same ideje i sam ministar koji je kasnije, znamo, i izdejstvovao i omogućio nam sredstva dodatna za infrastrukturu od budžeta Republike Srbije, od rezervnih sredstava. Tako da bez tih ljudi ništa od ovoga mi ne bi mogli ni da uradimo. Rezimirali smo, dakle, realizovane projekte u prošloj godini i pomenuli smo sve one koji su u fazi realizacije, prvoj, drugoj, trećoj, kako god. Pomenuli smo i neke bliže planove, mada ne sumnjam da imate vi neke dalekoročne, dugoročne, ali s obzirom da je izborna godina, šta očekujete? Kako su vaše očekivanja? Pa, gledajte, citirat ću jednom prilikom što je i sam ministar Rasim Ljajić rekao. Verujte svojim očima i onome što se radi. Dakle, naše očekivanje je da ćemo mi, da će ova garnitura koja je do sad radila i da će i ljudi koji imaju već dato poverenje dobiti ponovo poverenje građana i da ćemo mi nastaviti samo da radimo ono što smo do sad radili. Jer smatram iskreno da vam kažem da smo jako veliki posao uradili za ovaj grad. Jedan od značajnijih projekata koji će uskoro biti realizovan i za koji, prema rečima Mehovića, postoji kompletna projektna dokumentacija je izgradnja novih parking mesta u centru grada iza Nacionalne službe zapošljavanja u neposrednoj blizini druge pešačke zone. Raspisivanje tendera se očekuje i za izgradnju teniskih i rekonstrukciju postojećih sportskih terena u kompleksu Borići. U Srbiji nije došlo do većih promjena cene goriva zbog tenzija na relaciji Sjedinjene Američke Države i Iran, osim uobičajenih tržišnih oscilacija, kaže u Udruženju naftnih kompanija Srbije. Na našim pumpama nije bilo većih promjena osim što je poskupeo dizel za dinar, ali to nije posljedica te političke tenzije između Amerike i Irana, pošto je cena nafte postepeno rasla u oktobru, novembru i decembru. Posle tri mjeseca imamo takav efekat, ali to nije ništa veliko i ne znači da neće posle cena da krene u obrnutom smeru i da se vrati za taj jedan dinar, objašnjavaju iz Udruženja naftnih kompanija Srbije. Inače, u našoj zemlji postoji mehanizam za zaštitu cena od velikih oscilacija na svetskom tržištu. Novopazarska zelena pijaca ovog utorka bila je slabije snabdevena. Uzrok za to su praznici. Međutim, ovdje ćete naći najbolje i najkvalitetnije voće i povrće. Cene su skoro nepromenjene, kažu prodavci, ali prodaja je slaba, a kupcima su i ove cene u većini slučajeva visoke. Praznici koji još uvijek traju jedan su od uzroka kako slabije snabdevene novopazarske zelene pijace, tako i manje kupaca. U odnosu na prethodne nedelje, prema rečima prodavaca, cene voća su nepromenjene, ali su zato cene povrća skočile. Zbog toga, kažu, prodaja je slaba. Voće je isto, a povrće skupo, uvozna paprika, krastavica, paradajzlo je skupo, skočila je cena, skupo, 300 dinara kilo, 250 krastavica, paradajz 200. A voće? Voće, mandarina 180, naranđova bolja 130, imana 80, lošija, banana 150, jabuka 70 dinara. Za one koji su navikli da kupuju na pijaci, ni hladno vreme, ni sneg, a ni cene ne predstavljaju problem. Međutim, za većinu kupaca kupovina na pijaci je skupa. Nije skup, taman. Ko ima para, nije. Ko nema, Bog da mu pomogne. A šta obično kupujete kad dođete na pijaci? Svega pomalo. Pa nije sigurno ništa. Nije sam ni gledao životinje.
Nije me ni interesovalo, neću ništa da kupujem. Zašto? Imate sve u prodavnici ili? Imamo u prodavnici, ništa nije jeftinije ovde nego u prodavnici. Pijaca je mesto gde uvek možete naći kako sveže i kvalitetno uvozno voće i povrće, tako i domaće proizvode. Nacionalna služba za zapošljavanje obavestila javnost da će u srijedu 15. januara isplatiti posebnu novčanu naknadu uplatom na tekuće račune korisnika kod poslovnih banaka. Reč je o uplatama za decembar 2019. godine. Objašnjeno je u informaciji koju je Nacionalna služba dostavila medijima. Permanentno unapređenje zdravstvenih usluga i realizacija važnih projekata koje su podržali Resorno ministarstvo, grad Novi Pazar i drugi donatori obeležili su prethodnu godinu u Novopazarskoj opštoj bolnici. Direktor Meho Mahmutović zadovoljan je onim što je urađeno. On je u našoj emisiji DNK ocenio da je 2019. godina bila veoma uspešna za novopazarsko zdravstvo. Je li bila uspešna 2019. godina što se zdravstva tiče? Pa ja lično mislim da jeste i da je jedna od uspešnijih godina kad je zdravstvo Novog Pazara u pitanju. Naravno i nekad se radilo i pravilo i svi ovi objekti koji se nalaze u krugu zdravstvenog centra Novi Pazar su obeležili neki od prethodnika koji su vodili ovaj centar, ali ono što mi možemo da kažemo za prošlu 2019. godinu da je imala zaista plodne rezultate u svim segmentima zdravstva Novog Pazara, od nabavke opreme do dolaska mladih lekara sa najboljim prosekom i odličnih sestara u naš centar, pa do onoga da smo kroz neke projekte Kancelarije za javno ulaganje, Ministarstva zdravlja i grada Novog Pazara spremni za neke nove objekte koji će biti pravljeni u krugu našeg centra. Ono što je bitno i važno da se pomene jeste ona saradnja koju Opšta bolnica Novi Pazar ima sa Ministarstvom zdravlja. Da, mi smo onda pre praktično već sad godinu i pol dogovorili sa ministrom doktorom Lončarom saradnju i na koji način će ova saradnja imati rezultate za Opštu bolnicu Novi Pazar. Ona je išla u smeru da smo potpisali sporazum sa Kliničkim centrom Srbije i sa mnogim drugim klinikama, Institut Banjica, Institut za majku i dete, Ginekološko-akušerska klinika Narodni front, Institut za radiologiju i onkologiju Srbije, Tiršova i mnoge druge sa kojima imamo saradnju, Prva hiruška klinika, Urgentni centar, imamo sa kliničko-bolničkim centrima Bežanijska kosa, Dragiša Mišović, Zemun i Zvezdara saradnju. Imamo sa kliničkim centrom Kragujevac saradnju. Dakle, imamo dogovori sa Kraljevom i sa Čačkom. Imamo jednu zaista plodnu saradnju sa zdravstvenim ustanovama i kako iz regiona, tako i iz cele Republike. Naravno, to ništa ne bi moglo da funkcioniše bez maksimalne podrške Ministarstva zdravlja, jer naša je želja bila da omogućimo pacijentima koji gravitiraju ovoj opštoj bolnici da mogu da imaju adekvatnu zdravstvenu negu na pravi način pruženu od lekara koji to znaju da rade i sa opremom koja je potrebna da bi se ta intervencija pružila. Mislim da je ovo neka jubilarna godina u kojoj mogu neki veliki i krupni pomaci da se dešavaju. U Novopazarskom kulturnom centru održana je prva akcija dobrovoljnog davanja krvi u ovoj godini. Akciji se odazvalo 82 humanih ljudi, a krv je dalo njih 70. Uprkos tako dobrom odzivu, broj dobrovoljnih davalaca bi morao biti veći zbog potreba zdravstvenih ustanova i plana o dobrovoljnom darivanju za ovu godinu. Pošto sam dosta često ovde u Novom Pazaru, ja mislim da je ovo najbolja akcija do sad. Trenutno smo skupili preko 65 jedinice, a ima još ljudi koji čekaju, tako da će biti preko 70 jedinice. Šta ono što je obilježilo ovu akciju? Je li bilo bolesnih ljudi, je li sezona gripa ili drugih virusa? Ne, nije. Sezona gripa još uvek nije počela, kako se zove, a u suštini danas nije bilo neko mnogo odbijenih ljudi. Većina je bilo zdrava.
Podsjetimo, od 1. januara prošle godine planskim prikupljanjem krvi po tačno definisanom kalendaru akcija opšte bolnice postale su banke krvi i krv je moguće dobrovoljno darivati jedino u dvijema mjesečnim akcijama. Autorska predstava jednog od najpoznatijih glumaca u regiji, Tarika Filipovića, Ćiro, o životu Miroslava Ćire Blaževića, biće izvedena 15. januara u Kulturnom centru Novi Pazar u 20 sati. Predstava priča o životu i karijeri trenera svih trenera. Ćiro je Tarikov originalni projekat kojeg zajedno sa njim autorski potpisuje Antonio Gabelić, a producira ga Tarikov prijatelj i renomirani producent Tomislav Kašljević. On je zapravo ovu monodramu bazirao na ličnosti, karijeri, životu Miroslava Ćire Blaževića, koji je, jeli, u bivšoj Jugoslaviji poznat kao jedan od najpopularnijih i najuspešnijih fudbalskih trenera. Dakle, monodrama se bavi i time kakav je lični uticaj Ćiro Blažević imao na sam život, razvoj i sazrevanje Tarika Filipovića. Dakle, ulaznice su već u prodaji na biletarnici Kulturnog centra, tako da, eto, svi ljubitelji dobre monodrame, pozorišne umetnosti, ali i ljubitelji fudbala. Pozivam ih da nam se pridruže, da budu sa nama sutra veče i da zajedno ugostimo Tarika. Koliko počinje predstava? Predstava počinje u 20 sati. Mlada Novopazarka Fatma Idrizović priprema se za debi u najjačoj teniskoj selekciji Srbije, koji od 5. do 8. februara u Luksemburgu očekuje nastup u prvom kolu prve grupe Evroafričke zone Fed Kupa. Samo pobednik tog takmičenja zadržat će izglede za plasman u svetsku B grupu Fed Kupa. Posle povrede Ivane Jorović, selektorka Tatjana Ječmenica je uz najbolju juniorku Srbije Fatmu Idrizović pozvala u nacionalnu selekciju trenutno prvu igračicu Srbije, 84. na svetu Ninu Stojanović, netako davno 39. teniserku planete Aleksandru Krunić i Olgu Danilović, koja je sa 17 godina već imala WTA titulu u singlu. Jako mi je drago što sam deo ovogodišnje Fed Cup reprezentacije. Ovo je veliki uspeh za mene. Jedna od mojih želja je ispunjena. Želim da se zahvalim Tatjani Šmenici na pozivu za reprezentaciju i naravno daćemo sve od sebe da prođemo dalje. Teniserke Srbije nastupit će u Luksemburgu u B grupi zajedno sa Poljskom, Slovenijom, Švedskom, Turskom i domaćinom turnira, a samo najbolja ekipa nastavit će borbu za plasman u svetsku B grupu Fed Cupa. Jako nam je jaka grupa, ali daćemo sve od sebe, naravno, uz podršku igrača, da ćemo sve od sebe da prođemo tu grupu. Fatma Idrizović svakodnevno radi u teretani, ali i u dvorani u Raški. Da, trenutno treniram s Rehanom Gicićem i sa Rifutom Janovićem kondiciju. Trenutno je pripremni deo, već mjesec dana se sprejam jako za Fed Cup i nadam se da će da se isplati ovaj trud. Sa 15 godina trenutno je 197. na svetu, uzrastu do 18 godina. Ispred nje je prva prava juniorska sezona. Nadam se da ću ove godine da igram Roland Garros i US Open. To mi je cilj za ovu godinu. Nadam se da ću to da ispunim. Igraću neke turnire sad pre toga. I to mi je trenutni cilj da igram Roland Garros i US Open. A posle Fed Kupa, da li ćemo Fatmu Idrizović gledati i na nekom od ITF turnira u seniorskoj konkurenciji? Nadam se. Ako je suditi po juniorskom ITF turniru druge kategorije prošle sedmice u Bratislavi, mlada Novopazarka već polako hvata željeni ritam. U glavnom gradu Slovačke na startu je lako pobedila domaću igračicu Nikolu Daubnerovu, a potom je u neizvesnom meču poražena od druge nositeljke i 85. juniorke sveta Barbore Palicove iz Češke. Reprezentativac Srbije u bijatlonu Omar Hodžić zauzeo je danas 85. mesto u sprintu na 7,5 km na zimskim olimpijskim igrama mladih u Lozani. Uz 6 promašaja na strelištu, 17-godišnji bijatlonac iz Sjenice prešao je stazu za 25 minuta i 9,6 sekundi. Omar Hodžić je na taj način završio nastup na zimskim olimpijskim igrama mladih u Lozani, a prethodno je individualnu trku na 12,5 km okončao na 88. mestu. Svi osvajači medalje u današnjem sprintu zabeležili su po jedan netačan hitac, a pobedio je Poljak Marcin Zavol sa 19 minuta 23 sekunde i 8 desetinki ispred 12,6 sekundi sporijeg Denisa Irodova iz Rusije, dok je trećeplasirani Norvežanin Vegard Ton imao zaostatak od 18,5 sekundi. Od 98 sprintera, koliko ih se pojavilo na startu, trku je završilo 96 mladih bijatlonaca.
U sredu nas očekuje hladno i maglovito jutro uz umeren mraz. Tokom dana u većini krajeva pretežno sunčano, osim u predelima sa maglom. Temperature u intervalu od minus 5 do 12, u Novom Pazaru oko 1 stepen. U Srbiji je u sredu jutro vedro i hladno, slab do umeren mraz, ponegde i maglu. Tokom dana u većem delu Srbije biće sunčano i relativno toplo za ovo doba godine, dok se u pojedinim kotlinama magla očekuje tokom celog dana. Vetar slab jugoistočni, minimalna temperatura od minus 5 do 0, maksimalna dnevna od 5 do 12 stepeni. U predelima sa maglom hladnije, temperatura oko nultog podeoka. Prema rečima meteorologa, u Novom Pazaru će jutro biti hladno i maglovito i bez vetra. Magla će se zadržati tokom većeg dela dana, pa samim tim i maksimalna temperatura neće preći 1 stepen Celzijusove skale. Magla se također očekuje i u Tutinu, gde će biti 3 stepena, dok će u Sjenici i Priboju biti za stepen toplije, ali uz više sunčanih intervala. Najtoplije u Prijepolju sa maksimalnih 6 stepeni i umerenom oblačnošću. Narednih dana jutro u Srbiji bit će maglovita i hladna, u slab do umeren mraz, dok se tokom dana očekuje sunčano i relativno toplo za ovo doba godine. Maksimalna temperatura narednih dana kretaće se uglavnom od 5 do 10 stepeni, a u predelima sa maglom hladnije ponegde i oko nule. Na kraju dnevnika je jedna servisna informacija. Bez struje će sutra od 8 do 15 sati biti naselje kod Stiga, Podbijelje, Banjska petlja, Petrovo polje, Postenje, Deževski put, oko Ciglane, Razvitkova betonjerka, Dasa, Kablarova betonjerka, Badići, Niđiforovići, Oksa, Blaževo, Trnavci, Kozarevo, Vožegrnci, Pilarete, Skukovo, Tušimlja, Golice, Požežina, Glušci, Batnik, Kotline i Megalit. Ovo je saopšteno iz Novopazarske elektrodistribucije. Isključenja će se obaviti na izmeničnu intervalu od po 1 sat i 30 minuta zbog planiranih radova na ispitivanju dalekovoda navedeno je u tom obaveštenju. Vesti dana na kraju dnevnika. Realizacijom projekata parternog uređenja Novi Pazar dobio 200 novih parking mesta, desetak dečijih igrališta i mnogo više uređenih gradskih površina, podsjetio direktor parking servisa. Uspešna 2019. godina je u zdravstvu. Urađeno je mnogo, kazao je za našu televiziju direktor opšte bolnice Meho Mahmutović. Autorska predstava jednog od najpoznatijih glumaca u regiji, Tarika Filipovića, Ćiro, o životu Miroslava Ćire Blaževića, sutra u Novopazarskom kulturnom centru. Fatma Idrizović priprema se za debi u najjačoj teniskoj selekciji Srbije, koju u februaru u Luksemburgu očekuje nastup u prvom kolu prve grupe Evroafričke zone Fed Kupa. Sutra hladno i maglovito jutro uz umeren mraz, tokom dana u većini krajeva pretežno sunčano. Toliko u ovom dnevniku Radio Televizije Novi Pazar. Hvala za pažnju i doviđenja.